U sklopu svih radova za koje je grad obezbedio sredstvo u iznosu od 15 miliona dinara kod puteva Srbije počelo je i sutra će biti završeno asfaltiranje treće deonice ulice Nikole Pašića. Sa deonicom čije asfaltiranje počelo u dužini od 370 metara, rekonstruisano je ukupno kilometar i 300 metara na potezu od Narodnog muzeja do gradskog bazena. Moram da kažem da smo prilikom kompletne ove rekonstrukcije izvršili grebanje asfalta, izvršili promjena tampona na nekim delima gdje je to bilo neophodno. Ono što je bio višegodišnji problem, to je nivelacija, odnosno šahte i rešetke. Na ovom delu koji danas radimo, 16 šahti je izvršena nivelacija. Rešetke su sve u shodno profilu ulice nameštene, tako da nadamo se da će sa dva sloja asfalta, mislim da će kvalitet izvedenih radova biti jako dobar. Važno je, naglašava Maksimović, da se do kraja građevinske sezone, odnosno dok to vremenske prilike budu dozvoljavale, završe i ostale započete ulice u gradu. To je završetak Miloša Obrenovića, Karađorđeva i ove Nikole Pašića. Ono što mogu još da kažem jeste da smo prošle nedelje završili kompletno asfaltiranje Heroja Jerković, kompletna ulica koja je u kompleksu tri ulice kišne kanalizacije i trenutno su počele pripreme na postavljanju ivičnjaka, zamjena jalovine sa tamponom i očekujemo krajem sljedeće nedelje početak pripreme skidanja asfalta za asfaltiranje Miloša Obrenovića. Tako da bi mi očekujemo do kraja mjeseca da završimo kompletno radove na asfaltiranju Miloša Obrenovića od Norveških interniraca do vrha Dovarja. U toku sljedeće sedmice biće asfaltirano prvih 500 metara Karađorđeve ulice, dok će preostali deo biti doveden u stanje da saobraćaj može da funkcioniše, a započeti radovi nastavljeni na proleće. Sve radove na asfaltiranju ulica Nikole Pašića i Nemanjine, kao i Karađorđeve i Miloša Obrenovića, izvode Užički putevi. Također planirano je, ukoliko vremenski uslovi to budu dozvolili, da se započnu i urade delom radovi na delu ulice Zlatiborske. To je deo ka Zabučju. Prvobitno je planirano 4,1 km, međutim, ove godine se sigurno neće uspjeti da se završi cijela deonica, ali, kažem, koliko vremenski uslovi dozvole, završit ćemo što više budemo mogli. Veliki broj ljudi, ali i mehanizacija angažovan je na izvođenju radova na magistralnom putu prema Zlatiboru, koji, po rečima nadležnih, jeste prioritet u ovom momentu. Pa na deonici Bela zemlja-Knežević, to je za puteve Užice prioritetna deonica, kao i za puteve Srbije, jer je taj put jedan od najopterećenijih puteva na teritoriji Srbije. Tu smo negdje na procenat realizacije na celom tom putu, negdje oko 45%, što je sigurno malo i brže od planirane dinamike. Rok završetka radova predviđen je za sredinu sljedeće godine. Puteve Užice su tu uložili sve svoje resurse da se taj put uradi kvalitetno i brzo. Radi se intenzivno i na ostalim deonicama gdje se radovi finansiraju udruženim sredstvima građana i grada Užica. Ovih dana mehanizacija niskogradnje je u mesnim zajednicama Rosulje i Trnava, a tu su i planom predviđeni radovi u mesnim zajednicama Turica i Carina. Ako vremenske prilike dozvole, ističu u gradskoj upravi, radit će se tokom celog ovog meseca, ali i narednog, kako bi što manje ugovorenih poslova ostalo za proleće.